Poštovani gledaoci, pratite žurnal 16. jun, obilježavaju sljedeći list. Kakav bi rezultat mogla je postići najavljene nove partije, pitali smo analitičare. Iz DPS-a poručuju da ne strahuju od stranke Duška Markovića. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović poručio da su poruke koje je dobio u Švajcarskoj ohrabrujuće i da misli da će Crna Gora dobiti pozitivan IBAR. Uskoro počinje izgradnja zatvora u Mojkovcu. Naredne godine gradit će se novi istražni zatvor u Spužu. Do tada će proširiti kapacitet postojećeg. Matija Šarkić bit će sahranjen u ponedjeljak u krugu porodice. U utorak komemorativna sjednica. U ponedjeljak sunčano do 31 stepen. Bivši ministar pravde Marko Kovač nedavno je saopštio da vidi prostor za političko angažovanje i kazao da je u toku formiranje političkog pokreta. Kovač je bio dio članstva SMP-a koje je nezadovoljno radom i rezultatima na lokalnim izborima u Podgorici napustilo tu partiju, a nakon izbora govorilo se da bi mogao sa bivšim ministrima da formira novu. Slično djelovanje najavio je i bivši premijer Duško Marković, a već neko vrijeme se nagađa i da bi novu partiju mogao praviti i aktuelni predsjednik Jakov Milatović. To bi značilo da bi Crna Gora mogla dobiti još tri nove stranke uz već veliki broj partija. Politički analitičar Srđan Vukadinović smatra da dosta njih teško može postići jak rezultat, pa bi se morale oslanjati na saveze i koalicije. U Crnoj Gori postoji oko 65 političkih partija, pa važi za zemlju koja ima najviše partija po broju stanovnika. Veliki broj partija nema ni jedan mandat, a prema riječima političkog analitičara Srđana Vukadinovića, broj onih koji prelaze cenzus može se prebrojati na prstima jedne ruke. Smatra da su se mnogi zanijeli rezultatom pokreta Evropa Sad, koji je bio rezultat trenutka, jer su u njihovom slučaju glasali protiv nekoga, a ne za nekoga. Naravno da su bivši ministri koji su personifikovali SMP u 43. vladi nezadovoljni tim rezultatom i nezadovoljni svojom pozicijom koju su imali i onda sada pokušavaju da naprave političku partiju, ne bili napravili rezultat. Naravno, političku partiju može formirati bilo ko, ali kao što rekao, lako se ona formira, a mnogo teže opstaje. Tako da je to jedan mnogo teži i veći posao nego što se misli u početku da će na račun neko svoga imena ili kredibiliteta, a ono je veoma upitno, uspjeti da okupi nekakav broj pristalica. Takve partije bi se od samog početka morale oslanjati na saveze i koalicije, a takvu budućnost Vukadinović predviđa i partijama koje bi potencijalno formirali Kovač ili bivši premijer Duško Marković. Ova stranka koja se bude formirala, isto kao i stranka bivšeg premijera, one mogu samo da budu privjezak nekom od ovih velikih grupacija, jer očito da će ove velike grupacije kačiti da ne bi došlo do nekakvog rasipanja glasova, pa čak i minimalnog, te male strančice i onda one nanose više štete tim strankama koji veliki koji zakače u predizbornoj koaliciji, a predizborne koalicije su odličje nedemokratskog, a nedemokratskog društva. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović će vjerovatno pokušati sam da formira partiju i da privuče glasače PES-a. Prohtjevi predsjednika države su sada mnogo veći nego da se veže za neke strančice koji imaju neizvjestan cenzus i gdje mu sigurno ne bi garantovale da on bude na čelu neke političke grupacije koja će imati značajni upliv u parlamentarni život Crne Gore. Grupacija sa 5, 4 ili 6 poslanika neće imati nekakav značajni upliv u Crne Gore. Vukadinović zaključuje da je prošlo vrijeme pogubne trodecenijske vlasti i da će svakoj novoj partiji sada biti teže da privuče glasače jer je došlo vrijeme da se isporuče rezultati, a građani žele rezultate na životnom polju.
Poslanik DPS-a Nermin Abdić smatra da formiranje stranke Duška Markovića neće ugroziti njihovo biračko tijelo. On je, gostujući u Slobodnoj zoni, kazao kako je parlamentarna većina u rasulu, te da su izbori jedino rješenje. Milun Zogović iz DNP-a poručio je da će, bez obzira na razlike unutar većine te njihove suspenzije podrške vladi, doći do dogovora na dobrobit građana. Poslanik pokreta Evropa Sad, Miloš Pižurica, poručio je da u Podgorici postoje dva puta za prevazilaženje krize. Poslanik Demokratske partije socijalista Nermin Abdić istakao je da rasulo vlada u parlamentarnoj većini, te da su vanredni izbori najbolji izlaz iz složene situacije. S druge strane, Miloš Pižurica iz pokreta Evropa Sad navodi da to što ne vlada jednoumlje u kojem se jedan čovjek pita za sve nije rasulo, već primjer demokratije. Dodaje da se moraju konstatovati uspjesi vlade koji nisu usko vezani samo za ubrzanje evropskog puta države i izvjesnog dobijanja Ibara. Ističe veliki iskorak u oblasti obrazovanja i saobraćajne infrastrukture, uspješno sproveden popis te popunu u pravosudnim institucijama. Možemo da obradujemo gospodina Abdića kao doktora da prvi put posle 50 godina će da se gradi jedna bolnica u Crnoj Gori. Znači, od tih 50 godina, 30 godina je bila na vlast vaša partija. Moram da vas ispravim, gospodine Pižurica, da se u Crnoj Gori nikada nije pitao jedan čovjek, jedna politička partija. Milun Zogović ispred Demokratske narodne partije ocijenio je da će, bez obzira na razlike unutar većine te njihove suspenzije podrške vladi, doći do dogovora na dobrobit svih građana. Naši koalicioni partneri iz Pokreta Evropa Sad su tada sa ekonomskim programom izašli pred građane, obećali neke ekonomske mjere građanima Crne Gore i to je bio presudan moment zbog čega smo se mi odlučili da našim koalicionim partnerima omogućimo kroz podršku da građanima Crne Gore isporuče sve one ekonomske rezultate koje su obećali u predizbornoj kampanji. Na izjavu Abdića da se mora provjeriti zakonitost poslovanja nove vlasti, te da je DNP izigrao svoje birače, Zogović se osvrnuo na ono što se dešava od 2016. godine. Ocijenio je da su oni njegovi partneri progonjeni na svakom koraku, dok je sa druge strane cvjetao kriminal. Dok su stvarane dva najveća klana šverca droge u Evropi, dok su stizali kontejneri banana, dok je više od 50 funkcionera policije bilo najveći saradnici kriminalnih klanova. Odgovornost za to je snosio onaj koji je vršio vlast u tom periodu. Poslanički klub DPS-a jedinstven je i nepokolebljiv u odbrani Evropske Crne Gore, navodi Abdić. Smatra da najava formiranja partije Duška Markovića neće ugroziti njihovo biračko tijelo. Svaki punoljetni građanin po ustavu i zakonu ove države ima pravo da bira i da bude biran. Apsolutno. I između ostalog da osniva politički subjekt za koji smatra da će mu biti u perspektivi od koristi da dođe na pozicije vlasti. Prema riječima Pižurice, kriza u Podgorici je vještački izazvana, te postoje dvije opcije za izlazak iz te situacije. Ili dogovor u okviru parlamentarne većine, ili je drugi da pojedini dijelovi parlamentarne većine sada glasaju sa Demokratskom partijom socijalista i da obore vlast u Podgorici. Nema kalkulacije s Demokratskom partijom socijalista. Jedini pravi način rješenja krize u Podgoricu su vanredni izbori. Da se ne igramo bre sa građanima Podgorice. Zogović zaključuje da je crnogorskom društvu neophodan zakon o porijeklu imovine, jer je svima očigledno da postoji ogromna razlika u onome što pojedini nekadašnji državni funkcioneri posjeduju naspram plata koje su zarađivali. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović izjavio da su poruke koje je dobio ohrabrujuće i da misli da će Crna Gora dobiti pozitivan Ibar. Milatović je to kazao nakon što je na marginama mirovnog foruma u Švajcarskoj razgovarao sa zvaničnicima niza članica Evropske unije, među kojima su i Ursula von der Leyen i predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel. Znate, će omogućiti Crnoj Gori da počne zatvaranje preostalog dijela pregovaračkih poglavlja i ja zaista mislim da su to dobre vijesti, da sam čuo ohrabrujuće poruke i da smatram da u narednom periodu još odgovornije i profesionalnije u samoj Crnoj Gori moramo da idemo dalje ka punopravnom članstvu Crne Gore u Europskoj uniji. Milatović je tokom mirovne konferencije razgovarao sa predsjednicom Kosova Vjosom Osmani. Osmani je na mreži X napisala da je sa Milatovićem razgovarala o vitalnoj ulozi koju savezi i koordinirani napori igraju u očuvanju demokratije i mira.
Vjernici islamske vjeroispovijesti obilježavaju Kurban Bajram. Slavi se 4 dana. Praznik se zove Kurban Bajram jer se na taj dan prinosi žrtva, kurban, što znači približavanje Bogu približavanjem ljudima. Prinošenje žrtve značajan je dio hadža, običaj da se meso od kurbana dijeli sirotinji, komšijama i rodbini. Islamska zajednica organizovala je Bajram namaz na centralnom trgu u Bijelom polju kraj temelja hadži Danušine džamije. Na ovaj čin se odlučila kako bi skrenula pažnju javnosti na inicijativu za obnovu hadži Danušine džamije iz 18. vijeka. Kurban Bajram čestitali su i crnogorski zvaničnici. Predsjednik Jakov Milatović poručio je da nas simbolika ovog praznika inspiriše da dobrim dijelima, čovjekoljubljem i plemenitošću budemo oslonac jedni drugima u očuvanju bogatstva različitosti po kojem je naša zemlja oduvijek bila prepoznata. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić istakao je da poštujući i njegujući različitosti svjedočimo simboliku praznika koji upućuje da u svim ljudima pronađemo ono najbolje što dalje predstavlja osnov za stvaranje pomirenog i skladnog društva. Premijer Milojko Spajić poželio je da nas praznični dani učvrste u spremnosti na nesebičan trud i požrtvovanost zarad dobrobiti sveukupnog društva i države, čija je tradicija satkana od bezbrojnih podviga, humanosti i pravdoljublja. Iako je pompezno najavljivan više puta, dogovor socijalnog savjeta o radnoj nedjelji još nije postignut, pa je i ova ljetnja sezona počela zatvorenim trgovinama posljednjeg dana u nedjelji. Ekonomski analitičar Vasilije Kostić kaže da bez obzira što se radi o kompleksnom problemu koji ima i socijalnu i ekonomsku stranu, rješenje postoji. No ono ipak zahtjeva strateški i ozbiljan pristup države kako bi ono bilo pošteno i u isto vrijeme tržišno prihvatljivo. Različite težnje poslodavaca i radnika nisu se pomirile ni ove ljetnje sezone. Rad nedjeljom u trgovinskom sektoru ipak nije dogovoren ni poslije puno zvaničnih najava da je postignut. Ekonomski analitičar Vasilije Kostić ističe da nije lako naći univerzalno rješenje kada su interesi različiti, ali ipak vjeruje da je moguće. Ključno je, kaže, da ono sadrži i opšte društveni i poseban interes preduzeća, nikako jedan nasuprot drugom. Zakonski bih normirao samo to da treba o tome da se dogovore poslodavci i zaposleni. A pritom za rješenje koje bude donešeno, da država kao neko ko se brine o poštovanju prava angažuje ozbiljne inspekcijske organe da to isprate i da to bude onako kako je dogovoreno, da se ne bi desilo da je dogovoreno jedno, a da se radi drugo. Dinamičan ekonomski razvoj zahtijeva da naša zemlja ima radnu nedjelju, ali to ne smije osporiti radnička prava, kaže Kostić. Upravo zbog toga jedino fair tržišno rješenje bi podrazumijevalo dogovor radnika i zaposlenog. Uslovljavanja poslodavaca, kako je to do sada bio slučaj, površinom, brojem otvorenih radnji i radnim vremenom, nije uputno, kaže Kostić. Imate ljudi koji bi željeli da rade nedjeljom, ali da pri tom budu za to dobro plaćeni. Imate ljudi koji ne žele. Dakle, koliko to... Jer ako se uđe u propisivanje, kao što se to do sada činjalo, sa brojem kvadrata, neminovno dolazite u jedna paradoksalna situacija koje nikako ne mogu biti sa stanovišta pravednosti zasnovane. A mi stalno zaboravljamo da je jedan od ključnih elemenata poštovanja društvenog ugovora pravednost rešenja. A pravednost se postiže pravednom kontrolom, odnosno ažurnim radom inspekcijskih službi koje treba da imaju više regulatornu ulogu i registruju sivu ekonomiju, umjesto, kako je to često kod nas slučaj, pritiskaju savjesne privrednike. Ovo je, smatra Kostić, i dovelo do djelimičnog nepovjerenja u rad službi. Ono što se definitivno može reći je da inspekcije nemaju kapaciteta u smislu organizacionih, tehničkih pretpostavki, broja zaposlenih i treba biti pošteni to reći. S druge strane, imate regulativu koja je tako orijentisana da inspektori da bi radili svoj posao moraju stalno da kontrolišu realni sektor, odnosno formalni sektor. Ključni argument socijalnih partnera protiv uvođenja radne nedjelje je upravo nepovjerenje u rad inspekcijskih službi, koje bi trebalo da budu garant poštovanja, među ostalima, i prava radnika. Da bi povratila povjerenje u njihov rad, kaže Kostić, država bi morala da afirmiše pravednost. Samo na taj način možemo i osigurati dugoročni razvoj privrede i ekonomije.
Iz DPS-a Nikšić tvrde da je predsjednika opštinskog odbora te partije Borisa Muratovića fizički napao direktor javnog preduzeća Sportski centar Boško Drašković. Iz te stranke su ocijenili da se napad na njihovog funkcionera dogodio zbog toga što Muratović redovno obavještava javnost o njegovom neznanju i, kako su rekli, neprofesionalizmu. Iz Nove srpske demokratije u reagovanju navode da je događaj preuveličan, te poručuju da je jasno da DPS želi da posljedice katastrofalne 30-godišnje vladavine u Nikšiću pripiše novoj vlasti. Dodaju da građani vide da se za 3 godine uradilo više nego za 30, te da moraju da rješavaju hiljade problema koje su im ostavili u nasljeđe. Jedan od njih je, navode, sistem za održavanje bazena koji se ne može popraviti, ali će, poručuju Drašković, naći dugoročno rješenje koje će obezbijediti sigurnost korisnika. Čućemo i ostale vijesti. 18 sati na Trgu nezavisnosti u Podgorici u organizaciji NVO Sistem počeo je protest protiv nasilja. Kako su najavili, kampanja će trajati sve dok se ne ispune zahtjevi sa protesta. Poručili su da svi moraju dići glas protiv nasilja. Na skupu su podsjetili da je nedavno silovatelju kazna skraćena sa 15 na 8 godina zatvora, te da je u Crnoj Gori, kada je nasilje u pitanju, već odavno upaljen crveni alarm. Budvanska policija uhapsila je 26-godišnjeg MK osumnjičenog za izazivanje opšte opasnosti i lažno predstavljanje građanima. Kako se sumnja, on je juče na karting stazi na jazu automobilom sa očiglednom namjerom udario maloljetnika, a zatim dok je bježao izazvao i saobraćajnu nezgodu. On se prethodno, kako se navodi u saopštenju, lažno predstavljao kao policijski službenik pokazujući lažnu legitimaciju. Policija je utvrdila da se radi o službeniku MUP-a, filijale za upravne unutrašnje poslove u Budvi. 82-godišnji MP podlegao je povredama zadobijenim u saobraćajnoj nesreći u Risnu, saopšteno iz operativno-komunikacionog centra uprave policije. Do nesreće je došlo u 10 sati kod hotela Teuta. Jedan od prioritetnijih projekata i ove vlade izgradnja je novog zatvora. Gradit će se u Mojkovcu, imaće oko 200 mjesta. Osim toga, za narednu godinu planirana je izgradnja novog istražnog zatvora, a dok se čeka početak izgradnje, privremeno rješenje je proširenje onog u Spužu. Priča o izgradnji novog zatvora u Mojkovcu pokrenuta je još 2019. godine, ali do realizacije nije došlo. Ipak potreba za proširenjem zatvorskih kapaciteta dovela je do toga da je vlada ove godine uvrstila izgradnju ovog zatvora na užu listu prioritetnih projekata. Vlada donijela odluku da je obezbijedila sredstva u iznosu 30 miliona kroz Razvojnu banku Savjeta Evrope. I tu imamo sad situaciju da je trenutno izrada tehničke dokumentacije, revizija i glavnog projekta u toku, kao i izrada drugih projekata koji su vezani za izgradnju samog zatvora. Prema planu, u zatvoru u Mojkovcu moći će da se smjesti oko 200 lica, dok će se otvoriti i oko 100 novih radnih mjesta. Radi se zatvor po principu jednokrevetnih i dvokrevetnih soba. Ono što treba istaći jeste to je namijenjen zatvor za 100 lica za izdržavanje za duge kazne, 50 lica za izdržavanje kratkih kazni, odnosno 50 za pritvorena lica. Najviše je opterećen istražni zatvor u Spužu, pa se počelo raditi na proširenju njegovih kapaciteta. U toku je izgradnja objekta u kome će biti smještena zdravstvena služba, koja bi se iselila iz zgrade istražnog zatvora, čime bi se povećao kapacitet za novih 70 mjesta. Za narednu godinu jeste izgradnje novog objekta istražnog zatvora koji bi brojao nekih 150-200 mjesta za lica iz dijela organizovanog kriminala i to bi značajnoj mjeri doprinijelo u svakom smislu podizanje bezbjednosti u X-u, a onda i samim tim smanjilo mogućnost regrutovanja novih potencijalnih članova organizovanih kriminalnih grupa. Radnici na već započetom objektu, ali i na budućim projektima, bit će zatvorenici, čime će se značajno smanjiti troškovi izgradnje, a sam rad zatvorenika je jedan vid resocijalizacije u društvu. Nedostatak kadra predstavlja problem i za zatvor u Spužu, pa su predviđena i nova zapošljavanja. U ovoj godini smo također dobili kadrovski plan gdje možemo da zaposlimo nekih 80 službenika, kako službe obezbeđenja, tako i drugim sektorima koji su zaduženi u upravi izvršenja krivičnih sankcija. Ljude treba animirati da dođu da rade u zatvorskom sistemu kao i upravi policije generalno.
ali smatram da u nekom periodu prethodnom i zarade su onako značajno povećane ljudima koji rade unutar zatvorskog sistema. Mislim da će to ići opet nekim uzlaznim intenzitetom. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, uprkos nedostatku smještajnih kapaciteta, sprovodi mjere i radnju u cilju adekvatnog smještaja svih lica, koja dolaze na izvršenje zatvorskih kazni i u pritvorskim jedinicama. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Rade li portparoli u Crnoj Gori u interesu javnosti? Srbija protiv Engleske otvara evropsko prvenstvo, Poljska pobjedila Holandiju. Komunikacija novinara i portparola institucija ključna je u dobijanju pravovremene i istinite informacije. Međutim, čini se da u Crnoj Gori portparoli posao medija samo otežavaju. Često se ne javljaju i ne odgovaraju na mailove, a nerijetko odgovori budu morate mi to pismeno poslati, direktor nije tu, a samo on daje izjave, a omiljeni nam je, ja ne znam šta bih vam rekla. Naša ekipa imala je i sugestiju da molbu za sagovornika pošalje putem pošte u trenutku kada je državni sistem bio hakovan. Sa druge strane, moramo pohvaliti i mali broj njih, izuzetke, koji se javljaju i van smjene, od kojih ovi prvi dosta mogu naučiti. A naučiti mogu i od kolega iz regiona i šire. Portparoli prvi izlaze u javnost da saopšte šta se desilo, kako bi se spriječilo objavljivanje i širenje neistinitih vijesti, naročito kada su u pitanju nesrećni događaji. Iz ugla poslovne kulture, to je zaista poslovna nekultura. Onom ko se bavi odnosima sa javnošću nije dozvoljeno da ne odgovori na upite ili se ne javlja na novinarske pozive. To je nedopustivo jer portparolima je to u opisu posla, objašnjava ekspertkinja za odnose sa javnošću Ana Martinović. Uvijek kažem da moraju na svaki propušten poziv da odgovore i uvijek moraju da imaju odgovor na pitanje, pa čak i onda kad institucija koju predstavljaju ili kompanija nema stav ili nema još definisan odgovor, moraju makar da se jave i da kažu javit ćemo vam ovih dana ili sutra ili nemamo za sada još odgovor na vaše pitanje, imat ćemo uskoro. Novinarka Ivana Vučinić navodi da razumije da PR-ovi ne mogu istog trenutka dati odgovor na upućeno pitanje, obezbiditi informaciju ili naći sagovornika na određenu temu, ali bar mogu obavijestiti kada se odgovor može očekivati. Upravo zbog takvih situacija često se dešava da imamo dezinformacije i onda dolazi do tih kritika na račun nas novinara, ali recimo građani ne znaju da nismo mi krivi, već su krivi ti portparoli, da su krive te institucije koje ne odgovaraju nama na pitanje. Prema ocjeni Vučinić, svega 20-30% portparola radi svoj posao kako treba. Kada kažem dobro rade svoj posao, da su to PR-ovi, da kada vi njih pozovete, da oni znaju u kojoj fazi je vaš upit, da znaju kada možete očekivati. Imamo 70-80% portparola gdje mi njih pozovem posle nekoliko dana da oni kažu da nisu pogledali mail i da nisu vidjeli poruku. Martinović savjetuje da posao portparola mora da se radi prvenstveno sa ljubavlju, jer to zanimanje iziskuje cjelodnevno angažovanje. To je ono kad kažu ne zvali su me poslije radnog vremena pa nisam odgovorio, to je prosto nedozvoljeno i morate da budete spremni. Ako ste se odlučili da se bavite odnosima s javnošću, da ste dostupni 24 sata svih 7 dana u sedmici. I ono što je važno, da gradite dobre odnose sa medijima, da radite na sebi, da se usavršavate. Institucije moraju da obrate pažnju koga će zaposliti kao PR-a, jer njihovo neangažovanje i nestručnost može naškoditi ugledu određene ustanove. Isto kao što može doprinijeti o njenom dobrom utisku u javnosti, zaključuje Martinović. Ruske snage bezbjednosti upale su u pritvorski centar na jugu Rusije i likvidirale šestoricu zatvorenika koji su kao taoce držali dvojicu zatvorskih čuvara. Taoci koji su u pritvorskom objektu u Rostovu na Donu držani kao taoci nepovrijeđeni su nakon akcije ruskih snaga. Zatvorenici su bili naoružani palicama i sjekirama, a među njima ima i optuženih za veze sa grupom Islamska država. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Iz
Izraelska vojska objavila je da na snagu stupa taktička pauza kako bi omogućila isporuku veće količine humanitarne pomoći stanovnicima Gaze. Kako su saopštili, pauza će trajati 13 sati, te da će se nastaviti svakoga dana u narednom periodu. Oglasio se i vođa Hamasa koji je rekao da su spremni na sveobuhvatan sporazum sa Izraelom koji podrazumijeva prekid vatre, povlačenje izraelske vojske iz pojasa Gaze, te obnovu onoga što je uništeno u napadima. Istovremeno, desetine hiljada ljudi demonstriralo je u Tel Avivu i širom Izraela koji traže okončanje rata kako bi se osiguralo oslobađanje talaca. Završen je mirovni samit u Ukrajini. U nacrtu saopštenja navode se tri tačke zajedničke vizije učesnika samita. Bilo kakva upotreba nuklearnog oružja u kontekstu rata protiv Ukrajine je nedopustiva. Bezbjednost hrane ne smije da bude korištena kao oružje, te potpuna razmjena ratnih zarobljenika, navodi se u saopštenju. Hamburška policija ranila je muškarca koji je sjekirom nasrnuo na policiju i holandske navijače okupljene pred utakmicu evropskog prvenstva između Poljske i Holandije. Kako su saopštili, prvo je ispaljeno nekoliko hitaca upozorenja, potom par hitaca u njega, dok nije pao na zemlju. Komemorativna sjednica povodom smrti reprezentativca Matije Šarkića bit će održana u utorak u 11 sati u Crnogorskom narodnom pozorištu, saopšteno je iz Fudbalskog saveza. Naš golman preminuo je iznenada juče u Budvi u 27. godini. Od njega su se dirljivim porukama oprostili brojni klubovi, fudbaleri, navijači, predstavnici države. Sahrana prerano preminulog reprezentativca Crne Gore održat će se sutra u krugu porodice. Holandija je savladala Poljsku 2-1 na evropskom prvenstvu u fudbalu. Do pobjede su stigli nakon preokreta, pošto su Poljaci prvi poveli preko bukse. Međutim, Gakpo i Weghorst su preokrenuli rezultat. Holanđani u drugom kolu igraju klasik sa Francuskom, a Poljska sa Austrijom. Srbije večeras počinje evropsko prvenstvo. Tim Dragana Stojković igra jedan od derbija uvodne runde sa Engleskom. Orlovi su uvjereni da mogu do dobrog rezultata protiv jednog od favorita za titulu na šampionatu. Englezi sa druge strane su predvođeni Judom Bellinghamom u nikad jačem sastavu. Duel u Gelsenkirchenu je od 21 sat, a od 18 igra se druga utakmica grupe između Slovenije i Danske, a trenutno je 1-0 za Dansku. Crnogorska ragbi reprezentacija zauzela je peto mjesto na evropskom prvenstvu konferencije 2, koja se prethodna dva dana igralo u Baru. Crna Gora je završila turnir sa 3 pobjede i 2 poraza od finalista turnira Kipra i Slovačke. Turnir je osvojio Kipar i izborio plasman u viši rang takmičenja. Košarkaška reprezentacija odradila je prvi trening u sklopu priprema za kvalifikacioni turnir koji ih može odvesti na olimpijske igre. Nikola Vučević je predvodnik ekipe i uvjeren je da mogu ispisati nove, lijepe stranice košarkaške istorije i plasirati se u Pariz. Nikola Vučević je spreman i motivisan došao na pripreme reprezentacije sa ciljem da svi ispune veliki san, plasman na olimpijske igre. Neće biti lako, mnogo je kadrovskih problema, ali šansa postoji i ekipa će pokušati da je iskoristi. Turnir je veoma izazovan. Letonija je naravno tamo favorit kao domaćini, sve ostale ekipe i Gruzija i Brazil su veoma jake i Kamerun je dobar i Filipini. Ali na ovakvim turnirima nema lakih ekipa, nema lakih utakmica, svaka utakmica je bitna. Ali mi smo svi ovdje došli sa željom da se kvalifikujemo. Ja vjerujem da imamo šanse protiv svakoga. Da ne vjerujem u to, ne bi ni dolazio, nego bi iskoristio ovaj period da idem na odmor sa porodicom negdje, ali ja vjerujem da možemo. Odsustvo velikog broja igrača otvorit će šansu mlađima da se dokažu i doprinesu na kvalifikacionom turniru. Dino Radončić je svjestan da će na pojedinim igračima biti veći teret, ali da se može napraviti dobar spoj između igrački iskusnijih u ekipi i mlađih. Mi koji smo malo tu iskusniji i koji imamo, dobro, mislim, ja sam još generalno mlad, imam 25 godina, ali mislim da sam dosta toga prošao kroz reprezentaciju i znam da će sigurno biti momenata da ćemo mi možda znati da odigramo drugačije od ovih mlađih koji će sigurno s tom nekom novom energijom i žarom doprineti puno, što nam je možda i preko potrebno za ove kvalifikacije. Ekipu prethodnih godina krasi sjajna hemija, što se ogleda i u rezultatima, koji su im i donijeli priliku da se bore za plasman na olimpijske igre. Kruna je bila 11. mjesto na svjetskom prvenstvu.
Mislim da ta hemija koju smo imali nas je stvarno nosila. I pogotovo kad je jako kratak period, kao što sad imamo svega 15 dana, gdje je dakle, dosta izmijenjena ekipa, to će biti stvarno mnogo bitno za nas. Ali glavnom, sve su to dobri momci koji su željni da dođu da se napravi dobar rezultat, nema nekih, da kažem, ličnih interesa ili bilo čega. Kvalifikacioni turnir počinje 2. jula. U većem dijelu Evrope u ponedjeljak će biti promjenljivo, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Biće uslova i za grmljavinske nepogode. Na jugu i jugoistoku biće sunčano i veoma toplo. Na istoku Mediterana i jugu Grčke i vrelo uz temperaturu do 37, na Kipru i do 40. Najhladnije biće na sjeveru Škotske oko 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu sunčano i toplo, maksimalna temperatura do 37. U Crnoj Gori i u ponedjeljak jutro vedro, na sjeveru svježe i sa maglom. Tokom dana biće sunčano i toplo. Na sjeveru uz jači razvoj oblačnosti i rjeđa pojava pljuskova sa grmljavinom. Vjetar slab, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura 13, maksimalna dnevna 31. U Podgorici sunčano, duvaće slab vjetar. Minimalna temperatura 20, maksimalna 28. Pratili ste žurnal, budite i uz jutro. Kolege s jutra traže odgovor na pitanje kako prepoznati talenat kod djeteta, čija uloga je najvažnija, koliko država podstiče amaterska udruženja. Gosti u studiju su dirigent Saša Barehtarović, folkloraš Jovica Kaluđerović i nastavnik fizičkog Damir Đogović. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.